U vijestima u pola sedam pogledajte. Vladajuće partije nastavljaju da podnose veliki broj amandmana na budžet. Iz vlade tvrde da je to neodrživo, ali se nadaju da će se nekako dogovoriti. Dok u Evropi divlja omikron soj koronavirusa, u Crnoj Gori pada broj novozaraženih. Zbog čega je milijarder iz Azerbejdžana Telman Ismailov optužen da je finansirao dvostruko ubistvo u Moskvi, dobio azil u Crnoj Gori. Pogledajte priču o 16-godišnjaku iz Nikšića koji više od kupovine novog telefona voli da uloži u svoje pčele. Više o svemu u pola sedam.